Ja, jedno i drugo, nas su zajedno. Ako budem dao dobar direkt da bacu kod funde, ne budem zato. Ajde, vidi malo sada. Jedno to kod njega ufruši, kod lesi kruste mi promahalja. Lopi kad tako. Pogodi to, ajde. Svaka čas. Tako. Opet. Ovaj tuzlak crveni. Ja, crven, ne znam. Oda, ne, Что? Пока, чао.
ovaj moj da nosi. Da, da. Tako je. Desna, desna! A desna je cijelo vrijeme čovjek. Tako! Nije na ovo. Gore ruku, gdje ruku? Dobit će naš. Ma sto. Nije zapala da se. Ma je treća. Ma je treća ovaj mjer. Kaj je bilo? Ja sam čekala sam da znam. Aj, Valdi, za mene, za mene, Valdi! Znam pa... Ne žuri! Tako. Joj. Ama, super, ja. O, bravo. Jes, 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 jes. Ne, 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 ne,
Tako. A da je bio. Gore ruk, Kero. Idemo sutra. Gore ruke! Jednako sam odlukom studijom, to nije te imitvanje, još jedan izraz.